odličan turnir i za mene kao i za kolege Bakića. Također mislim da niko nije mogao da očekuje ovakav rezultat, da ćemo se nas dvoje naći u finalu jednog ovakvog turnira koji mogu da kažem da je slobodno kao svjetsko prvenstvo. Od svih najboljih igrača svijeta nije učestvovao samo svjetski broj 1 Patrik Čojnovski, ali svakako to ne umanjuje značaj i konkurenciju na ovom takmičenju i izuzetno je teško bilo igrati na ovako visokom nivou tokom čitavog turnira i s obzirom da smo i prošle nedelje učestvovali i na Podgorica Openu i nije bilo lako održavati formu tokom dvije nedelje, ali izgleda da smo bili spremni i pokazali smo kvalitet, da smo stvarno tu gdje smo i što svjetska rang lista govori. Ovo je treća titula za mene ove sezone, tri takmičenja, tri prva mjesta, to nije mogao niko da zamisli, ali ne treba sad na ovome da se zaustavim, treba da nastavim jako da treniram i očekuje me evropsko prvenstvo početkom septembra i da tu također ponovim sličnu igru i nadam se da osvojim neku od medalja. Jako sam zadovoljan igrom na ovome turniru, prosto nisam očekivao da ću napraviti nekoliko pobjeda od igrača koji su ispred mene na svjetskoj rang listi i ući zapravo u finale i odigrati finale s Filipom, nevjerovatan rezultat. Jako sam zadovoljan i srećan igrom od početka pa do kraja turnira, tako da ovaj u biti najbolji scenarij do koji smo se nekako i svi nekako potajno nadali, međutim jako je bilo teško, mogu da kažem slobodno, najjači turnir od svih u slijedi nam evropsko prvenstvo u Sheffieldu početkom septembra, sad je kraj sezone, tako da nastavit ćemo jako da radimo, treniramo i spremimo da što bolji plasman izborimo u Sheffieldu.